se Mileva Vuković, nalazimo se u Gornjim Bandićima na planini Siljevici na visini nadmorskoj od 800 metara. Ovdje je moje stado koje broji 250 grla. Kada je muža od maja do kraja oktobra, mliječnost je dnevnom nivou oko 170 litara. Farma postoji već 3 godine. Prije toga razmišljali smo kako da iskoristimo veliko porodično imanje za neki biznis. Odlučili smo se za poljoprivredu, konkretno kozarstvo, s obzirom da je teren izuzetno pogodan za uzgoj koza. U to vrijeme bio je aktuelan Midas projekat Ministarstva poljoprivrede. Konkurisali smo i dobili podršku u iznosu od 50% investicije za osnivanje farme. Stado ovdje u Siljevici čuvaju familija iz Skadra koje djece dođu ispomoć kada je muža od maja do kraja oktobra. U mljekaru gdje se prave naši proizvodi radi suprug i moja svekrva. U startu smo pravili dvije vrste sira, polutvrdi i sir iz ulja. Kasnije, pošto ima od koze se bukvalno sve može uzeti, surutka koja je jako zdrava, mlijeko za plućne bolesti, mladi sir, rikoto kao i maslo. Ja sam na kontu te ideje došla da otvorimo maloprodajni objekat koji se nalazi u poslovnom centru Kruševac. Mogu reći da je biznis jako unosan i da smo sada aplicirali na drugi projekat Ipard Like koji smo također prošli, to je farma krava koja će da broji 20 vezova, a poručba prva ide 12 vezova krava iz Austrije. Podrška Ministarstva poljoprivrede je jako bitna i oni su u svakom momentu izašli u susret nama, kao i smatram i drugim proizvođačima i budućim proizvođačima i da smatram da narod treba malo više da se posveti proizvodnji i da se vrati na selu jer imaju ogromnu podršku od Ministarstva poljoprivrede jer se vrši kreditiranje strane Evropske unije i taj novac striktno ide nama, poljoprivrednim proizvođačima.